Omladinci Radničko guraju po planu i za sada uspešno čuvaju lidersku poziciju Omladinskoj ligi regiona Istočne Srbije. Naredni protivnik im je Topličanin iz Prokuplja. Trener Jovo Čučković se ne pribojava protivnika, ali iznosi jedan problem koji zadaje mnogo glavobolje. Nema dovoljan fond igrača za dve takmičarske selekcije, omladince i kadete. Ima jedan problem koji me zatekao, nisam ga očekivao. Znači, mali broj igrača na treningu, općenito mali broj igrača, imamo za dve selekcije 25 igrača, zajedno sa kadetima i omladincima. I tu imam jedan dodatni problem, zatim nedolazak na treninge. Pa apelujem ovom prilikom i na roditelje, i na decu, i odnosno, mislim da to je za sad glavni problem. Jer bez rada, jer malo je, ne samo fudbal, nego malo je te fizičke aktivnosti današnje dece. Oni se ne kreću, oni u školi imaju mali broj časova, oni određeno, znači to je jedan dodatni problem. Ovo je svakako tema za dublju analizu. Utakmica omladinaca Radničkog i Topličanina iz Prokuplja igra se u subotu od 11 časova na stadionu kraj Nišave. Omladinci Belih su apsolutni favoriti i verujemo da će novom pobedom sačuvati lidersku poziciju.